Institucije Srbije teritoriju Kosova posmatraju kao i svaki drugi deo zemlje. Tako je moguće da recimo firma iz Beograda, registrovana u Agenciji za privredne registre, jednostavno izvrši promenu adrese u neki grad na Kosovu. Istraživanje Insider Neta pokazuje da iz centralne Srbije na samo 3 adrese u Prištini tokom poslednjih nekoliko godina preregistrovano čak 80 firmi. Prema podacima APR-a, kod tih firmi upisano je više promena vlasništva, a vlasnici obično imaju po nekoliko privrednih subjekata na istoj kosovskoj adresi. Na taj način moguće i mehanizam prevare, o kojoj su našu redakciju obavestili predstavnici nekoliko na ovaj način oštećenih kompanija. Mehanizam prevare je jednostavan. Naime, firme registrovane na teritoriji centralne Srbije kupuju robu na odloženo plaćanje, a isplatu garantuju uredno overenim i potpisanim menicama. Pre isteka ugovorenog roka za plaćanje u Agenciji za privredne registre menjaju adresu i svoje sedišta prebacuju u Prištinu. Na taj način, nakon blokade njihovih računa, dobavljačima je otežan put da naplate svoje potraživanja. Jedna od oštećenih kompanija sa kojima su novinari Insider Net stupili u kontakt, a u kojoj su nam rekli da iz straha ne žele da budu javno pomenuti, podnela je krivičnu prijavu protiv firme Hrizos d.o.o. Ta firma je prema podacima APR-a prvobitno poslovala sa sedištem u Zemunu, zatim na Starom gradu, a poslednja adresa je u ulici Ahmed Krasnići bez broja u Prištini. Novinari Insider Neta nisu uspeli da dođu do kontakt telefona ni kompanije, a ni vlasnika. Na internet prezentaciji ove kompanije navedena je samo adresa u Zemunu, na kojoj je stambena zgrada, a stanari su nam rekli da za takvu firmu nikada nisu čuli. Oštećeni u ovakvim slučajevima podnose krivične prijave, ali je pitanje šta uopšte policija može da uradi kada nema ingerencije na Kosovu. Kosovo je deo naše teritorije i mi ne možemo u punom kapacitetu da vršimo policijske poslove tamo, ali možda ćemo imati mogućnost da se obratimo našoj pokrajinskoj policiji pa da vidimo da li oni nešto mogu da reše, ali u svakom slučaju smo spremni da ovde u Srbiji radimo, dakle da radimo na čitavoj teritoriji zemlje, ali i naravno i sa drugim državnim organima koji imaju više ingerencija u smislu kontrole privrednih subjekata. Od Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Ministarstva finansija nismo uspeli da dobijemo odgovor na pitanje na koji način država može da reaguje u ovim slučajevima i tako pomogne oštećenim firmama da naplate svoje potraživanja. Jedno je sigurno, čak i u slučaju izvršne sudske odluke da se dug od firme preregistrovane u APR-u na kosovsku adresu naplati, to ne mogu da sprovedu ni izvršitelji. Kad je reč o dužnicima na teritoriji Kosova, ne postoje izvršitelji koji su imenovani za teritorije sudova na Kosovu, odnosno, na primjer, ne postoji izvršitelj koji je imenovan za osnovni sud u Prištini ili, primjer, radi u Đakovici. Dužnici su veoma maštoviti u izmišljanju načina da izbegnu plaćanje svojih dugovanja. Da se događa nešto neobično potvrđuje i podatak do kojeg smo došli tokom istraživanja, a to je da je veliki broj firmi registrovan u Prištini, i to na adresama Avalska 50 i Vidovdanska 93. Od ukupno 38 firmi registrovanih u Agenciji za privredne registre u Avalskoj ulici u Prištini, njih 30 ima istog vlasnika. Brojevi telefona tih kompanija do kojih je uspeo da dođe Insider Net su ili nepostojeći ili isključeni. I ta preduzeća poslovala su u centralnoj Srbiji. Sedište su prebacila na Kosovo u poslednje 3 godine.